Drugog dana Ramazanskog bajrama u Bosni i Hercegovini Bošnjaci obilježavaju dan šehida, prisjećajući se boraca armije Republike Bosne i Hercegovine koji su poginuli tokom agresije na našu domovinu od 1992. do 1995. godine. Tim povodom u Međlisu islamske zajednice Srebrenik upriličen je svečani prijem za šehidske porodice, predstavnike boračkih organizacija, gradske uprave te političkih stranaka. Nakon prijema upriličen je obilazak šehidskih porodica i mezarija na području Srebrenika, a u gradskoj džamiji u Srebreniku proučen je tevhid i hatma za sve šehide i žrtve proteklog rata. Danas je dan sjećanja i opomene, sjećanja na najveću žrtvu koju čovjek može dati za odbranu domovine, svoj život, a i opomene da svako od nas preispita sebe koliko je spreman na lično odricanje i žrtvu za očuvanje slobodne domovine, istakao je gradonačelnik Srebrenika dr. Niha Domerović. Da, bez obzira na sve ove protokolarne aktivnosti, imajući u vidu suštinu ovog današnjeg dana, obzirom da je on na svoj način poseban dan u kojem su uistinu izmiješane i posebne emocije, možemo reći između ostalog da je ovo danas dan sjećanja i dan opomene. Dan sjećanja na način da se prisjetimo veličine žrtve koju jedan čovjek može dati, najveće žrtve, a to je svoj život za svoju domovinu Bosnu i Hercegovinu, da se prisjetimo svih tih naših sinova. Zatim, kroz opomenu, možemo reći da je dan opomene na način da svako od nas prispita svoj stav, svoju ulogu i svoj odnos prema tekovinama i vrijednostima koje su ostavili naši najveći sinovi, naša najveća braća, a to je domovina Bosna i Hercegovina. Da prispitamo i provjerimo se kako i na koji način radimo i gradimo našu državu Bosnu i Hercegovinu. Obzirom da u ovisnosti na način i na naš angažman i na naš odgovornost prema našoj državi Bosni i Hercegovini zasigurno će zavisiti ne samo naša budućnost, nego budućnost naših najmlađih pokoljenja koja dolazi. Moramo činiti i praviti zajedništvo, da moramo biti zajedno, da moramo jačati veze između institucija, sistema državnih institucija, institucija udruženja, kako bi na najefikasniji način mogli onima kojih ste malo prije rekli, koji su ostali živi, koji su među živima, mogli pružiti, ako ništa drugo, onda dostojanstven način života. I moramo naravno svi i svako na svoj način afirmirati ovaj praznik, odnosno ovaj dan šehida, kako bismo mladim generacijama prenijeli veličanstvenost djela i uloge branilaca naše domovine. Inače, dan šehida u našoj zemlji ustanovljen je odlukom Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini 23. januara 1995. godine, od kada se obilježava kao dan sjećanja na hrabre borce Armije Republike Bosne i Hercegovine, koji su od 1992. do 1995. godine dali svoje živote za odbranu zemlje boreći se za pravdu, istinu i dostojanstvo. Dan šehida se obilježava obilaskom šehidskih mezarija, posjetama šehidskim porodicama, učenjem hatme za sve šehide i podsjećanjem na njihovu žrtvu. Ovaj dan je obilježen i u Sarajevu, Mostaru, Tuzli, Zenici i drugim gradovima u Bosni i Hercegovini.